Druga poslanica Solunjanima, druga glava. O drugom Hristovom dolasku i Antihristu. A vas, braćo, molimo da u pogledu dolaska Gospoda našega Isusa Hrista i našeg skupljanja oko njega, ne dajte se brzo pokolebati u razboritosti, niti uplašiti ni duhom, ni rečju, ni tobože našom poslanicom, kao da je dan Gospodnji već tu. Da vas niko ne prevari, ni na koji način, jer nema dana Gospodnjeg dok pravo ne nastupi otpad i ne pojavi se čovjek greha, sin pogibli, koji se protivi i diže na sve što se naziva Bogom ili svetinjom, tako da će sesti u hram Božji i samoga sebe predstavljati da je on Bog. Zar se ne sećate da sam vam ovo kazivao još kad sam bio kod vas? I sad znate šta to zadržava da se on pojavi tek u svoje vreme. Tajna bezakonja, naime, već radi, samo da se ukloni onaj koji sad zadržava, pa će se tada pojaviti bezakonik koga će Gospod Isus ubiti dahom svojih usta i uništiti pojavom svog dolaska. Pojava bezakonika osniva se na satanskom delovanju svakom silom, u čudnim znacima i lažnim čudima i svakom nepravdom, prevarom za one koji propadaju, zato što ne primiše ljubav prema istini da se spasu. I zato im Bog šalje zabludnu delatnost da poveruju laži, da budu osuđeni svi koji ne poverovaše istini, nego se opredeliše za nepravdu. Vi ste za spasenje izabrani. A mi smo dužni da svakda zahvaljujemo Bogu za vas, braćo, koju Bog ljubi, što vas je Bog od početka izabrao za spasenje, posvećenjem duha i istinitom verom, na koje vas je pozvao našim evanđeljem, da steknete slavu Gospoda našega Isusa Hrista. Stojte onda čvrsto, braćo, i držite se predanja, koje naučiste bilo našom rečju, bilo našom poslanicom. A sam Gospod, naš Isus Hristos i Bog Otac naš, koji nas je zavoleo i dao nam večnu utehu i dobru nadu u blagodati, da uteši vaša srca i utvrdi vas u svakom dobrom delu i reči. Thank you.